doživjeli poraz od ekipe Vojvodine rezultatom 2:1. Izvanrednu igru u prvom poluvremenu krunisali su pogotkom Popovića u 36. minutu i domaći navijači su poverovali da će favorizovana Vojvodina doživjeti ubedljiviji poraz. Međutim, u drugom poluvremenu pogotcima Đurkovića u 59. i Drinčića u 85. minutu Vojvodina je odnela bodove sa gostovanja u Užicu. Zaista Sloboda je imala više od igre, no ni ovog puta nije bilo pravog strelca u redovima Užičana. Sada ćemo pogledati i golove sa ove utakmice.